Put oslobođenja, put povjerenja. Novi štrajkovi, isti zahtjevi, nezadovoljni i umorni radnici traže svoja prava. Povezivanje radnog staža i dostojanstven život. Za Bosnu i Hercegovinu to je nemoguća misija, jer da bi se uvezao staž svim obespravljenim radnicima, potrebno je milijardu maraka. Umjesto rješenja, vlast kupuje socijalni mir sporadičnim rješenjima. Kako živim? Nikako. A kakav je život? Nikakav. Pa naše zahtjeve znaju. Penzionisanje 272 radnika, 8 plata od čitavih 40, koliko nam duži federacija i uprava društva i otpremnine. Naša svakodnevnica, štrajkovi, protesti, obespravljeni radnici, obećanja. Više od milijardu maraka je potrebno da bi se uvezao radni staž radnicima unutar Federacije Bosne i Hercegovine. Taj problem je gorući već 20 godina, ali rješenja nema, iako je jedan od glavnih uslova reformske agende. Vlada Federacije ima planove da donese poseban zakon kojim bi se to reguliralo, međutim, postoje određeni problemi kod definiranja tog zakona. Prije svega između sindikata i poslodavaca. Sindikati smatraju da je osim nedostatka novca problem i politika. Prvi razlog jeste uvijek bio novac. Drugo, nije bilo te političke saglasnosti, prije svega tih koalicijnih partnera, svaki ima svoj ugao viđenja, HDZ svoj, uglavnom SDA svoj, SDP svoj i tako dalje. I to se vrtilo u krug. 2015. godine vlada federacije se obavezala da će riješiti taj problem. Sindikati traže da se određeni broj radnika isključivo iz državnog sektora obuhvati zakonom. Poslodavci postavljaju pitanje šta je s radnicima u privatnom sektoru. To je jedan ogroman problem koji ako bi obuhvatio sve radnike koji imaju ove probleme, on jednostavno ne bi mogao biti isfinansiran. Onda se pribjegava sporadičnim rješenjima, tako da se onima koji su iscrpili sve demokratske norme borbe za svoja prava i idu ka radikalnim rješenjima, riješi se ili se da novo obećanje. Mislim da se između ostalog i sa određenim brojem ljudi manipuliše kad je taj problem i da na takav način se odgađa rješenje tog problema. A građani kažu sami smo krivi, šutimo i trpimo. A politika, mi šutimo, sjedimo, dok ljudi plaču. Ne znaju šta će. Kakva je to država, kakav je to zakon? To hitno treba da se usvoji. Daj da se probudimo, spavam. Skroz, mi spavam i sad čekam ko će nama doći pomoć. A mi sebi to da izborimo za sebe, za svoju djecu, za svoju unučad. Bilo kako bilo, u Bosni i Hercegovini niko ne može ili ne želi da se uhvati u koštac sa ovim problemom. Niko ne zna konkretno ni kako će se to riješiti. Za to vrijeme skoro 100.000 radnika čeka na uvezivanje radnog staža. Donošenje zakona o uvezivanju staža najavio i federalni premijer 2015. Od tada se nismo pomjerili s mrtve tačke.